Assalamu alaikum. Ovaj skup je sazvan prvenstveno radi dvije stvari. Pozivamo tužilaštvo koje je i tekako dobro plaćeno i halal im bilo da rade svoj posao za što su plaćeni. Pozivamo međunarodnu zajednicu koja je kreirala Dejtonski ugovor, iako je nepravedan po Bošnjake, ali mi smo ga prihvatili i želimo da živimo u miru. Oni koji su prije par dana urlikali u Priboju kako će se Srebrenica ponoviti, teško sine tale. Oni koji su sinoć urlikali u Doboju, ja ću im kazati jedan svoj citat iz 95. Vazuća se sve do juče kod četnika Moskva zvala, dok je nisu muđahidi naša braća uzdrmala. Allahu ekber! Gospodo u Doboju, 14. ste bili po poplavi. Mi smo vam pomogli, pokazali šta je civilizacija. Ako mislite da ćete urlikanjem "ne volim te Alija zato što si Balija" poklopiti Bosnu, nikad, tako mi Allaha dok sam ja živ. Ja ću ovde samo par anegdota spomenuti radi mlađih generacija. Djeco, 91. znači nije drugi, Radovan Karadžić, koji je htjeo veliku Srbiju, a dobio Veliku Britaniju, je u parlamentu Bosne i Hercegovine kazao sljedeće riječi: "Nemojte da mislite da nećete Bosnu i Hercegovinu odvesti u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak." 91. Ko je prijetio ratom? 92. 9. januara, za dva dana, srušiše Ustav Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine i proglasiše 9. januar Republiku Srpsku unutar Bosne i Hercegovine. A tek 29. i 1. marta održan referendum o nezavisnosti. Ja ovde ne pričam o narodu srpskom, ja pričam o srpskoj politici. Da bi nakon referenduma zastava sa Ljiljanima, koju je naš profesor, svaka mu čast, nosao u Banja Luci, a najvjerovatnije da ćemo je nosati zajedno, primljena Ujedinjene nacije, onda barikade. Malo im to, vidjeli ne mogu, onda nam hrvatska politika, ne pričamo o hrvatskom narodu, zabode nož u leđa 93. Pa malo to ne mogu, uzeše nečijeg babu. Ali doće babu u džehennem ako Bog da. Kad smo trebali osloboditi državu od fašizma, evo vam dva entiteta i 10 kantona. Dobro, hoj, nema vezi. Pa sad neće ni to. Hvala Americi što je proširila sankcije Miloradu Konju. Pozivam Njemačku, ona me najviše interesuje, i Francuska, da krenu putem Amerike. Ako ne budu oni radili, i tužilaštvo i sudstvo, nažalost, građani će morat. Ja vam poručujem, Bošnjaci, nemojte spavat i probute se. Idite u milion stranaka, ali kad je u pitanju identitet, suverenitet, zašto Vučić, ovo dobro pratite, konstantno kaže: ja priznajem integritet,
Ne ti meni priznaj suverenitet. Integritet je nešto što je manje važno, ali nije nevažno. Hvala vam što ste se odazvali, vjerovatno što je Mujo najavio 1. marta, a ne bude li to dovoljno, organizovat ćemo mirne u Banja Luci, tako mi Allaha. Hvala vam.